čak se jedan dio doma nalazi na... Dobar dan, zdravo. Srbi ultimatum takve sadržine koji je bio ne samo osvetnički, već i ponižavajući. Taj ultimatum javio se za reč i rekao da smatra i da procenjuje da će Švabe i smatraš da grupisanje snaga na severu vrše samo u cilju demonstrativnog napada, a da će glavni napad biti preko Drine na drugu armiju. Skupština opštine, članovi opštinskog veća. Veliko mi je zadovoljstvo što pre svega mogu da vam čestitam dan oslobođenja opštine Irigu u Prvom svetskom ratu, 13. novembar. Ovo je Srbija, govore na... nakon što je vozač iznenada pozivom, reagovao.